Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa zamenikom ministra inostranih poslova Ruske federacije Aleksandrom Gruškom, sa kojim se usaglasio da je svaka poseta ruskih zvaničnika potvrda visokog stepena međusobnog razumevanja i svedočanstvo dobre srpsko-ruske saradnje. Predsednik Vučić je izrazio nadu da bismo mogli da dogovorimo i posete visokih ruskih zvaničnika, uključujući i posetu predsednika Rusije Vladimira Putina, saopštila je služba za saradnju sa medijima predsednika Srbije. Osim o bilateralnim odnosima i budućim zajedničkim projektima, predsednik Vučić i zamenik šefa ruske diplomatije Aleksandar Gruško razgovarali su i o situaciji u regionu i s tim u vezi o toku dijaloga Beograda i Prištine. A premijerka Srbije, Ana Brnabić, izjavila danas da su se predstavnici zemalja Zapadnog Balkana u Beču složili da se svi osjećaju jednako frustrirano kada je reč o evropskim integracijama i odnosom Evropske unije prema zemljama regiona, dodajući da nisu uspeli da se dogovore i oko drugih pitanja poput deklaracije i regionalnih sporazuma. Ana Brnabić je novinarima u Beču, gde je učestvovala na samitu Austrija-Zapadni Balkan, koji je organizovao austrijski kancelar Sebastian Kurz, kazala da od svih problema koji postoje kada je reč o eurointegracijama, dva su najveća i to što postoje države članice Unije koje su apsolutno protiv proširenja i pitanje postavljanja novih presedana. A prvi potpredsednik vlade i ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Branko Ružić održao danas sastanak sa predstavnicima svih institucija koje učestvuju u pripremi i realizaciji završnog ispita u osnovnom obrazovanju. Završni ispit biće održan 23., 24. i 25. juna. Završni ispit polagaće više od 68.000 učenika i naš zajednički cilj je da ga organizujemo na najbolji mogući način. Ne sme da nam se desi ni jedna greška i ne sme biti propusta koji će na bilo koji način ugroziti čitav proces i za koji je odgovoran ljudski faktor, izjavio je ministar Ružić. Prema poslednjim informacijama, u Srbiji je borbu sa COVID-om izgubilo još 5 pacijenata. Koronavirus je potvrđen kod 162 osobe od testiranih 9.941 uzorka. Na respiratoru je trenutno 19 pacijenata. Vakcinalni punkt se u sredu 23. juna premešta sa pazovačkih bazena u Centar za prevenciju u Staroj Pazovi ulici Kralja Petra I broj 5, preko puta pošte. Razlog premeštanja je početak kupališne sezone na bazenima, a svi koji su dobili pozive narednih dana vakcinisaće se na bazenima, ali od srede vakcinacija će se jedino održavati u pomenutom Centru za prevenciju. Inače se do sada preko 36.000 osoba vakcinisalo na teritoriji opštine Stara Pazova, što iznosi 2/3 punoletnog stanovništva. Stara Pazova je među lokalnim samoupravama sa visokim procentom imunizovane populacije. Povodom dana Ministarstva unutrašnjih poslova, slave ministarstva i dana policije u nedelju 20. juna u 15 časova građani će moći sa svojom decom da prisustvuju održavanju taktičko-tehničkog zbora policijske uprave u Sremskoj Mitrovici i to na trgu Ćire Milekića. Na trgu će biti izložena policijska vozila i prateća oprema. Između ostalog, patrolni automobili, saobraćeni motocikli, vatrogasna vozila, čamac, popularna marica, džip, kombi, IEP, dron, vatrogasna oprema i oprema za forenziku. Sve to biće održano u prisustvu nadležnih policijskih službenika i njihovih starešina, navodi se u pozivu policijske uprave Sremska Mitrovica. Maja Mihajlović, učenica 4.1 odeljenja, obrazovni profil, poslovni administrator, proglašena je za đaka generacije u ekonomsko-trgovinskoj školi Vukaradžić iz Stare Pazove. Maja je odličan učenik koja je od početka svog srednjoškolskog obrazovanja težila sticanju znanja, a sada planira i da upiše ekonomski fakultet. Za sportistu generacije proglašen je Predrag Pjetlović iz istog odeljenja. Svečanost uručenja diploma maturantima ove škole održana je danas u Velikoj skupštinskoj sali, a po rečima direktora Vladimira Marinkova, ovu školsku godinu je završilo 135 učenika u 5 odeljenja. Funkciju predsednika Rotary kluba Stara Pazova sinoć je doktora Željka Katića preuzela Helena Ivković. Tako da će prvi put na čelu ove organizacije u Staroj Pazovi biti žena
a Rotaract klub podmladak Rotarijanaca će nakon dosadašnjeg predsednika Miloša Jovičića voditi Natalija Jovičić. Svečanosti povodom proslave 12. godišnjice od osnivanja Rotary kluba u Staroj Pazovi, pored članova, prisustvovali su i gosti iz Rotary kluba Ruma i humanitarne organizacije Caritas. Bila je ovo prilika da se osvrnu na prethodnu godinu koja je bila specifična zbog koronavirusa, ali ipak je realizovano nekoliko uspešnih akcija pomoći zdravstvenim i školskim ustanovama i pojedincima. U narednom periodu također će se nastaviti sa humanitarnim radom prilagođavajući akcije epidemiološkoj situaciji. Sinoć na platovu ispred pozorišne sale u Staroj Pazovi lokalna fondacija Stara Pazova održala je donatorsko veče kom su prisustvovali privrednici sa teritorije opštine, fondacija Trag iz Beograda i lokalna fondacija iz Niša. Veče je upotpunio nastup đaka iz škole za muzičke talente iz Ćuprije, lagana muzika violine i violončela Igora Vasiljevića i Željka Ivovića, muzika gradskog orkestra tamburaša i tombola na kojoj su podeljene mnoge nagrade. Nakon održane donatorske večeri, lokalna fondacija Stara Pazova obezbedila je još 455.420 dinara za lokalne akcije građana, odnosno 227.710 dinara donirali su društveno odgovorni pojedinci, privrednici i kompanije, a Trag fondacija je taj iznos duplirala. Cilj je da se do kraja 2021. godine prikupi iznos od 15.000 eura koji će zatim Trag fondacija duplirati da bi se zatim ceo iznos od 30.000 eura vratio zajednici kroz podršku akcijama građana koje treba da poboljšaju kvalitet života svih građana koji žive u toj zajednici. Svi zainteresovani sa svojim idejama mogu da se prijave do 30. juna 2021. godine. A u nedelju i ponedeljak biće sproveden tretman suzbijanja odraslih formi komaraca sa zemlje i vazduha na teritoriji opštine Stara Pazova. U nedelju 20. juna ove godine tretmanom iz vazduha biće obuhvaćena mesta Podunavlja i to Stari Banovci, Novi Banovci, Surdok i Belegiš, dok će se prskanje sa zemlje obaviti u ostalim mestima opštine. Radit će se u periodu između 18 i 22 sata ukoliko se steknu optimalni meteorološki uslovi, a u slučaju neodgovarajućih meteoroloških uslova akcija suzbijanja komaraca će se pomeriti za drugi termin, o čemu će građani biti naknadno obavešteni. Biocid koji će se primeniti u suzbijanju odraslih formi komaraca je DeltaSec 1.2 ULV, a upozoravaju se pčelari da je biocid toksičan za pčele, te je neophodno ukloniti košnice najmanje 5 km od mesta tretiranja. Dejstvo biocida traje 3 dana. U ponedeljak, 21. juna, tretirane će biti larve komaraca na lokalitetima Stara Pazova, Stari Banovci, Belegiš i Golubinci, u priobalju i izlivu reke, na kanalima, jezerima i barama. Stigli smo i do vremenske prognoze. Do kraja sedmice prognostičari najavljuju toplo vreme, ali uz smenu sunca i oblaka. Sutra u većem delu zemlje duži sunčani periodi. Od sredine dana u Banatu, na istoku i jugu zemlje biće uslova za kratkotrajnu kišu ili pljusak. Jutarnja temperatura od 13 do 19, tokom dana od 27 do 30 stepeni. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program.